svoje i moji mene poznaju, kao što Otac poznaje mene i ja Oca, i život svoj polažem za ovce, i druge ovce imam koje nisu od ovoga tora, i te mi valja privesti, i čuće glas moj, i bit će jedno stado, i jedan pastir. Kao što je ovo liturgijsko sabranje ovde, ovo je carstvo nebesko sada, gdje Hristos dolazi, mi se uznosimo, blagodat Duha Svetoga dolazi na nas i na predložene darove, i mi smo sad ovdje okupljeni oko Hrista. Da zaista da doživimo ovo kao carstvo nebesko, a i zaista kad dođe punoća vremena, da se isto tako okupimo oko Hrista u carstvu Božjem. Njemu neke slave i hvala. Pomozi mom